Uvaženi gledaoci, dobro vam ovo treće majsko jutro. Dobro jutro Trebinje, dobro jutro Hercegovino. 8:31, kao što smo i obećali, ekipa jutarnjeg programa spremna je i ovog utorka za novo druženje sa vama. Pričat ćemo o različitim temama, ovog jutra pričamo malo o turizmu, pričat ćemo i o košarci. Svakako još dosta novih priča, novih tema na vama je svakako samo da ostanete i u nastavku jutra uz nas. Jutro s vedro, toplo jutro, prema prvom mjerenju izmjereno je 11 stepeni. Za sam početak našeg druženja provjerit ćemo kako nas vrijeme očekuje narednih dana. Danas jutro umjereno oblačno uz sunčane periode, na jugu i ponegdje na istoku oblačnije. Tokom dana toplije, na sjeveru pretežno sunčano uz malo oblaka. Na jugu zatim u Sarajevsko-Romanijskoj regiji i ponegdje na jugozapadu razvoj oblaka koji donose povremenu kišu i pljuskove sa grmljavinom. Do večeri prestanak padavina. Vjetar slab istočnih smjerova ili promjenjiv. Minimalna temperatura vazduha od 7 do 12 stepeni u višim predjelima od 4 stepena Celzijusa, maksimalna temperatura vazduha od 16 na jugu do 24 na sjeveru u višim predjelima od 11 stepeni Celzijusa. Slično kao u proteklom periodu, nestabilno vrijeme uglavnom će djelovati na raspoloženje većine populacije. Opšta slika je relativno povoljna tokom dana svježije, bez većih temperaturnih oscilacija, stoga i tegobe kod osjetljivih osoba neće biti suviše izražene. Drugi dio dana uz mjestimične pljuskove manje ugodan od prijepodneva. Sutra u prvom dijelu dana toplije uz sunčane periode i malo do umjerenu oblačnost. Poslije podne u južnim predjelima i ponegdje na zapadu postojaće uslovi za prolaznu kišu ili pljuskove. Minimalna temperatura vazduha od 6 do 11, u višim predjelima od 3 stepena Celzijusa. Maksimalna temperatura vazduha od 19 do 26, u višim predjelima od 14 stepeni Celzijusa. Prema aktualnim kartama prognostičkih modela tokom naredne sedmice, izgledne su promjenjive i nestabilne vremenske prilike sa svakodnevnim smjenama sunčanih i kišnih perioda. Širom Bosne i Hercegovine moguće su padavine umjerenog intenziteta, pretežno u vidu povremenih lokalnih pljuskova, izraženije u poslijepodnevnim časovima. Temperaturni režim će biti u skladu sa kalendarom. Opasnosti od pojave mraza nema, a minimalne jutarnje vrijednosti na samom početku sedmice kretaće se od 6 do 10 u unutrašnjosti, na jugu do 12 stepeni, maksimalne dnevne od 13 do 17, na jugu do 20 stepeni Celzijusa. Iako će biti nestabilno, temperature će postepeno rasti i sredinom sedmice u gotovo cijeloj zemlji dostizaće do 20 stepeni, u Posavini i Semberi do 23 stepena. Sa danima narednog vikenda malo svježije, kiša će povremeno ometati provođenje radova na otvorenom. Promjenjivo vrijeme pogodovaće razvoju biljnih bolesti i štetočina, čemu bi ratari i voćari trebalo da posvete pažnju te pravovremeno reaguju po pitanju provođenja mjera zaštite. 8:34, dobro vam jutro još jednom iz našeg studija. Kao što rekoh, zajedno počinjemo novo druženje u okviru jutarnjeg programa Dobro jutro Hercegovino. Tu smo Hercegovino i ovog utorka da vas budimo korisnim, pozitivnim, lijepim informacijama, da budemo vaša dnevna doza pozitivne energije. Zaista se nadam da ste i ovog utorka i ovog jutra uz nas. Korisne informacije za sve vas, uvaženi vozači koji ste ovog jutra uz jutarnji program. Donosimo vam informacije o stanju na putevima, obzirom da su dani nakon praznika imali gužvi i čekanja na graničnim prelazima. Saobraćaj se na većini puteva u Republici Srpskoj odvija redovno po mjestimično vlažnim ili mokrim kolovozima. Na dionicama koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina skrećemo pažnju na povećanu opasnost od odrona zemlje i kamenja na kolovoz, a u kotlinama i duže riječih tokova na mjestimično smanjenu vidljivost zbog magle. Na putevima na kojima se izvode sanacioni radovi obavezno je poštovanje privremene signalizacije koja reguliše saobraćaj. Vozačima savjetujemo maksimalno opreznu vožnju prilagođenu stanju i uslovima na putu. Zbog izvođenja radova na sanaciji magistralnog puta Draksenić-Vrbaška, saobraćaj je obustavljen.
Za vrijeme obustave saobraćaj se preusmjerava na putne pravce Draksenić-Kozarska Dubica-Prijedor i Gradiška-Nova Topola-Laktaši. Zbog opasnosti od pojave klizišta na regionalnom putu na dionici Stari Ugljevik-Glavičice u reonu Starog Ugljevika, zabranjen je saobraćaj za sva vozila. Zbog izvođenja radova na dionicama magistralnih puteva Derventa-Žirovina, Crkvina-Modriča i Šešlje-Johovac izmijenjen je režim u odvijanju saobraćaja. Radovi se izvode i na dionicama na području Laktaša, u Trnu, na silasku sa nadvožnjaka na ukrštanju magistralnog i regionalnog puta, zatim Šargovac-Ivanjska, Bijeljina-Ugljevička-Obriješ, Rudanka-Doboj od mosta Rudanka uključujući most do tunela Putnikovo brdo, Čelinac-Kotor-Varoš, Čelinac-Ukrina, Srbac-Gornja-Vijaka-Razboj, Tedinhan-Teslić, Šipovo-Novo selo, Jezero-Šipovo i Vršani-Rača. U Federaciji Bosne i Hercegovine kroz tunel Crnaja na putu Konjic-Jablanica danas od 7 časova vozila će saobraćati na izmjenično jednom trakom. Na magistralnom putu Jajce-Donji Vakuf zbog radova u tunelu Skela tokom dana saobraćaj se odvija na izmjenično jednom trakom, dok se u noćnim časovima od 22 do 6 časova saobraćaj obustavlja i preusmjerava na obilaznicu oko tunela. Na graničnom prijelazu Velika Kladuša pojačan je intenzitet saobraćaja na izlazu iz Bosne i Hercegovine, dok na ostalim graničnim prijelazima nema dužih zadržavanja. Toliko za ovo javljanje iz Informativnog centra Automoto Saveza Republike Srpske. Srdačan pozdrav! Zahvaljujemo se kolegama iz Automoto Saveza Republike Srpske na ovim korisnim informacijama. Vama, uvaženi vozači, želimo srećan put, bezbjednu vožnju. Mi jutro nastavljamo aktuelnostima iz zemlje i svijeta, tačnije listaćemo zajedno Glas Srpske i Nezavisne novine. Krećemo sa Glasom Srpske. Glas Srpske na stranici broj 3 kaže: biće kako zakon kaže, a ne CIK, kao što rekoh, stranica broj 3. Na stranici broj 4 možete čitati: komisija počela da češlja knjige organizacionih jedinica Poljuljano 30 fotelja u šumama Srpske. Zatim na stranici broj 7 čitajte: Berković i Ljubinje još zbiraju posljedice zemljotresa, oštećeno svako peto domaćinstvo. Na stranici broj 5 Evropa žrtvuje ekonomiju zarad politike. Ovo su samo neki od naslova Glasa Srpske. Mi prelazimo na Nezavisne novine. Nezavisne novine na svojim naslovnicama, na svojoj naslovnici, odnosno na stranicama broj 2 i 3, pišu: narkogrupe sa Zapadnog Balkana u samom vrhu po švercu i brutalnosti. Kao što rekoh, ovo možete čitati na stranicama broj 2 i 3. Zatim na stranici broj 5, grupa vještaka rješava uzrok požara u IRB-u, kao što rekoh, stranica broj 5. Zatim stranica broj 4 donosi naslov, odnosno intervju: kršenje energetskih pravila može ugroziti odnose Bosne i Hercegovine sa Evropskom unijom. Stranice broj 12 i 13 donose naslov: politika ruši ekonomski rast do 2024. godine. Kao što sam na samom početku našeg druženja obećala, ovog jutra pričat ćemo malo o turizmu. Naime, tokom vaskršnjih i prvomajskih praznika Trebinje je vrvilo od turista. Je li ovo dobra najava za dobru i uspješnu ljetnju turističku sezonu? Saznat ćemo od stručnog samostalnog saradnika turističke organizacije Trebinje. Sa nama ovog jutra Žarko Vico. Dobro jutro, Žarko. Dobro jutro, hvala na pozivu i veliki pozdrav gledalcima Hrvatske televizije. Kao što rekoh, grad je, tako da kažemo, vrvio od turista. Bilo je nekako jako lijepo, posebno sad tokom prvomajskih praznika. Negdje osjećaj je bio kao da je već stiglo ljeto. Jeste li zadovoljni posjećenošću? Vrlo smo zadovoljni, zaista. Obistinile su se one prognoze koje smo imali i te neke najave. Možemo da kažemo da su svi smještajni kapaciteti Trebinja u protekli vikend bili popunjeni, što nas je obradovalo, i obradovala nas je i činjenica da to nisu samo gosti iz regije, nego gosti iz skoro čitave Evrope, a posebno Zapadna Evropa i Skandinavija. Uh-huh. To je nešto što je dodatno nas
ohrabilo i obradovalo i negdje je možda najavilo da je pred nama jako uspješna ljetna turistička sezona. Uh-huh. Gužva je bila pod Platanima, tako da kažemo žargonski, i tokom vaskršnjih praznika. Kakva je tada bila popunjenost? Jeste, zadovoljni smo i za taj vikend. Oko 75% otprilike je bila popunjena za vaskršnje praznike. Ovdje je prebacilo 95% ovaj protekli vikend. Zaista, ako se uzme obzir da je Trebinje već godinama unazad jedna prepoznatljiva turistička destinacija kad su u pitanju prvomajski praznici, posebno za goste iz regiona, a evo ove godine i za goste iz inostranstva, možemo da budemo izuzetno zadovoljni. Uh-huh. Odakle su nam sve stigli gosti? Pa najveći broj opet, znači regija, domaći gosti, Srbija, Crna Gora, to je jedan veliki procenat, ali ono što nas je ohrabrilo dodatno, to su gosti iz Skandinavije, Norveška, Švedska, zatim iz Zapadne Europe, Francuska, Njemačka, i imali smo i organizovane grupne posjete iz Južne Koreje. Uh-huh. Dakle, i daleka, prekookeanska tržišta opet su počela da se vraćaju i sve je nekako podsjetilo na onaj period prije korone, kad smo imali zaista šarolik, neki spektar turista koji nas obilazi. Uh-huh. Bliži se i početak, odnosno zvanično otvaranje ljetnje turističke sezone. Kada je to planirano? Tako je. Evo, ovo je bila neka neznanična najava. Uh-huh. Mi već 20. i 21. maja planiramo da nizom različitih aktivnosti i sadržaja napravimo zvanično otvaranje ljetne turističke sezone. Otprilike koncept je zamišljen da se u Trebinju predstavi oko 15 turističkih organizacija iz regiona sa kojima Trebinje ima intenzivnu i uspostavljenu intenzivnu saradnju. Niz nekih sadržaja, koncerata, popularnih bendova, čak nekih kulturnih sadržaja, sve ćemo to da uobličimo i javnost ćemo blagovremeno o svemu tome da obavijestimo, ali to očekujemo da ćemo zvanično da otvorimo ljetnu turističku sezonu 20. i 21. maja, taj vikend. Pričalo se da će ponovo biti aktuelni i ovi turistički vaučeri. Dokle se stiglo u toj priči? Tako je. Ono kojim informacijama mi trenutno raspolažemo, to je da je projekat spreman za realizaciju i da se očekuje u najskorijem periodu da se jednim zvaničnim saopštenjem obrati i Ministarstvo trgovine i turizma Republike Srpske, koje je nosilac projekta. Iskreno se nadamo da će to u najskorijem vremenskom periodu da zaživi, jer to je projekat koji se zaista pokazao kao dobar i kao pozitivan, jer je u neku ruku uvećao obim prometa domaćih gosti i dosta gosti iz same Republike Srpske spoznalo je Trebinje upravo zahvaljujući mogućnostima korištenja vouchera. Uh-huh. Trebinje svakodnevno negdje dopunjuje svoju turističku ponudu. Nedavno smo imali neke nove informacije, neka dodatna ponuda, o čemu je riječ? Tako je. Uh-huh. Da bi bili aktuelni svake godine, mora da se radi na proširenju i obogaćivanju sadržaja. Trebinje to uspijeva iz godine u godinu da obavi. Ove godine imamo jednu novu turističku agenciju koja je uobličila proizvod avanturističkog turizma u Trebinju. Dakle, nudi niz sadržaja u jednom organizovanom obilasku, taj ambijent, ruralni, kroz aktivni odmor, kroz aktivnosti, hiking, biciklizam, fotosafari, čak i streljaštvo. Eto, to je nešto što je dodato u jednu ponudu. Sve to postojalo u neku ruku, ali sada je zaista uobličeno u jedan kompletan turistički proizvod i pravi doživljaj Trebinja i Hercegovine kad je u pitanju avanturizam, sada zaista turista može da ima i da osjeti. Uh-huh. I pitanje za kraj jeste, kakva su očekivanja od nove ljetnje turističke sezone? Pa mi moramo biti na osnovu svih ovih podataka i na prethodne dvije godine kada je Trebinje dobro se ponijelo i sa krizom, moramo biti optimisti. Očekujemo zaista jednu dobru ljetnu turističku sezonu, ajmo reći možda i rekordnu. Da je već 2021. godina prošla, je ponovljena ona iz 2019. Očekujemo da ove godine to nadmašimo, ali opet ostavit ćemo jedan dio opreza. Vidjeli smo da je turizam zaista jedna osjetljiva grana, jedna visokorizična grana, da postoji virus korona je možda najbolji dokaz kako se preko noći mogu u turizmu stvari okrenuti naopačke. Ostavljamo opet i uslijed ovih nekih sukoba u Ukrajini jedan dio
da ostavimo opreza, ali da kažemo da je najvjerovatnije pred Trebinjem jedna jako, jako uspješna, možda i najuspješnija turistička sezona u istoriji. Najave su bile dobre, tako da, mislim, ovo do sada je sve bilo dobro. Slažemo se, evo, mi ćemo nastaviti sa aktivnostima na promociji i marketingu Trebinja kao turističke destinacije. Upravo će svečano otvaranje ljetne turističke sezone biti prilika da promovišemo i novu ljetnju turističku kampanju koja će se zvati Trebinje grad koji volite. Mislim da je slogan baš prilagođen onako turistima koji iskazuju jednu iskrenu, stvarno ljubav prema Trebinju, i to je nešto što je onako postaje prepoznatljivo, da Trebinje zaista ljudi počinju da vole, i ono što je najvažnije da mu se vraćaju. Imamo tradicionalni gosti i zaista je ona teza da se Trebinje ne može posjetiti samo jednom, sve više je tačna i izvjesna. Da, sve više i više se potvrđuje. Jeste. Žarko, hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala i vama i veliki pozdrav gledaocima, i hvala što ste uvijek tu da podržite sve aktivnosti kako turističke organizacije grada Trebinja, i da širimo jednu dobru i pozitivnu sliku o našem gradu, kako bi nas u narednom periodu posjetilo još više turista. Zadovoljstvo nam je svakako. Hvala još jednom. 8:52, kratko idemo na predah, ostanite dalje uz nas. 8:57, dobro jutro uvaženi gledalci, još jednom želimo iz našeg studija, pratite i dalje, dobro jutro Hercegovino, pozdrav za sve vas koji ste se možda upravo baš sada pridružili. Kao što sam na samom početku našeg druženja obećala, ovog jutra pričat ćemo malo o sportu, tačnije o košarci. S nama u studiju košarkaši košarkaškog kluba Leodar, Nikola Đurasović i Đorđe Ninković, kao i trener košarkaškog kluba Leodar, Marko Ičali. Dobro jutro, gospodo, i dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Malo ćemo sumirati vaše rezultate. Na prvenstvu Bosne i Hercegovine osvojili ste 3. mjesto, pa za sam početak da nam kažete, jeste li zadovoljni postignutim rezultatom i jeste li zadovoljni igrom? Može trener, može za početak. Može trener. Da. Pa naravno da smo zadovoljni, znači ispunili smo zacrtani cilj, kao što sam do sada rekao, taj plasman u Ligu 6 što je postavljeno ispred nas kako klub, tako i mi našim ličnim ambicijama, timskim, da pokušamo da sve iznesemo do kraja, što smo na kraju uspjeli, došli do 3. mjesta sa 18 ostvarenih pobjeda, što mislim da je veliki uspjeh u ovoj sezoni. Tako da, eto, predstoji nam sada jedno novo takmičenje, nova liga. To je jedno takmičenje za sebe, tako da pokušat ćemo da iznesemo sve maksimalno do kraja, ali ponovo kažem, to je sve nagrada za prethodno učinjeno što smo radili ovih 9 mjeseci. Da čujemo i igrače, jeste li vi zadovoljni, jesu li ispunjene očekivanja ovim dosadašnjim dijelom? Pa jeste, što kaže trener, ono što je stavljeno ispred nas zadatak, mi smo to odradili, doduše imali smo dosta problema i sa povredama. 5-6 igrača je bukvalno iznijelo sezonu, oni su potrošeni, umorni, ali što kaže trener, kada će za nas sada nova liga, nova sezona, Liga 6, mali prostor za oporavak, igra se sada srijeda, subota, drugačiji raspored nego u regularnom dijelu, tako da je više umora i više koncentracije treba, i nadamo se dobrim partijama u nastavku, što da ne, da napravimo neke pobjede u Ligi 6, da pokažemo da nismo mi slučajno bili treći u regularnom dijelu i da možemo da igramo ozbiljne košarke sa ozbiljnim ekipom. Dobro, otprilike su trener i Đoko sve rekli, zahtjevna je ta Liga 6, 10 utakmica u mjesec dana, srijeda, subota, ritam, i tu će se pokazati negdje i fizička i mentalna sprema u maksimumu. Otprilike mi negdje tu ulazimo rasterećeno, negdje i protivnici, javnost nas gleda kao neke, neću reći outsidere, ali ekipu sa najmanjim budžetom i kao neko ko, ajde, tu je ušao i svi računaju na pobjedu protiv nas, posebno što imamo tu i Gokevu koja je neprikosnovena i negdje za njih to prvo mjesto je rezervisano. Imamo Široki koji je došao do same završnice u ABA 2 ligi i maltene na jednu loptu su došli do ulaska u ABA 1 ligu protiv MZT-a. I imamo druge ABA ligaše kao što su Spars i Borac iz Banja Luke i Tuzlu, koja pretenduje na to i budžetom i logistikom i cijelom organizacijom. Tako da smo mi tu negdje, svi nas gledaju kao zalutali, ali na nama je da se potrudimo da to tako ne bude, zato što smo to pokazali kroz Ligu 13, 3. mjesto gdje smo ostavili iza nas 2 ABA ligaša sa nekim pobjedama na strani protiv Borca i Širokog koji su dobre ekipe, odlične ekipe.
Tako da spremamo se za to maksimalno svaki dan, svaka utakmica će biti posebna priča za sebe, svaka utakmica će biti zahtjevna i iziskivat će veliki, veliki nivo energije, ali mi ćemo gledati to da sve opravdamo, da složimo, što se kaže, da skockamo i da napravimo dobar rezultat. Sutra večer je pred vama prva utakmica, ili tako, u okviru Lige za prvaka Bosne i Hercegovine. Igrate protiv Širokog Brijega negdje. Kakva su očekivanja? Pa kao što Nikola rekao, očekivanja su da jednostavno iz utakmice utakmicu energetski pokušamo da ispariramo najbolje što možemo ekipama koje su zaista na mnogim pozicijama dosta jake i igrali su nivo takmičenja iznad nas, znači samim tim i selekcija tima je bila sasvim drugačija, jer njihove ambicije su bile visoke u ovoj sezoni, što su i ostvarili završetkom prvog mesta u domaćem prvenstvu i plasmanu u ABA 2 ligu. Mi smo, za sad imamo 1-1 skor sa njima i neke trening utakmice koje smo ranije odigrali, igrali smo dobro, možda ta posljednja utakmica ovdje, možda je naša najslabija utakmica što se toga tiče, izgubili smo lagano od Širokoga, ali ponovo kažem, nemamo šta izgubiti, mislim da pokušamo da ispravimo neke stvari iz prethodne utakmice, da uđemo maksimalno motivisano, a rezultat će doći kao posljedica svega toga. I hoće li možda biti nekih promjena u sastavu tima? Nema promjena. Sve ostaje isto. To je bitno. I još možda za kraj da vas pitam, kakva atmosfera vlada među igračima trenutno negdje, kakva su i očekivanja za upravo ovu Ligu prvaka Bosne i Hercegovine? Pa dobro, možda ta atmosfera je kod nas ključ tih dobrih uspjeha, jer trener se malo našalio kada je došao, pošto je čovjek radio ovdje prije 8 godina, kao vi ste svi ovdje prijatelji, braća, kumovi, ekipa, i onda baš smo tako je funkcionisali cijele sezone. Družimo se dobro i mislim da je ta hemija sa terena i van terena da je baš to onaj rezultat ovoga svega što smo napravili do sada, i trudit ćemo se, stvarno smo svi ono kao jedan i trudimo se tako ostane do posljednjeg dana. Većina tima čine momci ovdje, tribinci koji su ponikli u ovom klubu, treneri i uprava su pojačali tim sa par momaka koji su sa strane, koji su stvarno klopili kao da su rođeni sa nama ovdje i da su živjeli cijeli život. Tako da što se tiče hemije ekipe i što se tiče momaka, sve je stvarno korektno i odlično. To je ono što je jako bitno, da je neka lijepa atmosfera i naravno vjerovatno da je to prijateljstvo i lijep odnos jako bitan. Za svaki tim. Možda za kraj samo da iskoristimo priliku da pozovemo navijače da dođu sutra večer, da vas podrže, da vas podre. Da, da. Trener se žali, šali se malo za prošli put, šali. Jer smo malo i pozvali publiku i sve, i možda je negdje to bio i kamen spoticanja. Neću reći puna dvorana, mi smo iskusni i taj neki pritisak znamo da iznesemo, ali eto negdje se namjestilo da je naletio čvrst, široki tempirao formu za balon ABA 2 lige, malo prije sam spomenuo, to su i opravdali tamo i baš je bila teška i zahtjevna utakmica i mi negdje nismo opravdali očekivanja u tom meču, izgubili smo mnogo razlike, žal je poslije ostao zato što bolje bi bilo da smo malo bolje odigrali, a mogli smo pa da držimo duže otvorenu utakmicu, iako su oni stvarno bili dobri. Ali ovaj put opet pozivamo publiku da dođu u što većem broju, približno kao prošli put. Srijeda je, znamo, radni je dan, u 8 sati uveče utakmica i nadamo se ispunjenoj dvorani i podršci, stvarno će nam puno značiti. I ova i sve naredne utakmice, posebno kad dođe i Gokea i tako ekipe koje zaslužuju da popunimo dvoranu do posljednjeg mjesta. Želimo vam puno sreće i uspjeha i hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Hvala vam. 9:05, idemo na blok reklama, ostanite uz nas. Na jednom mjestu. Mali i veliki kućni aparati, računari, računarska oprema, fiskalne kase te softverska podrška. Kupovina na rate te mnoštvo drugih pogodnosti i sniženja. Posjetite našu web stranicu www.eponuda.ba ili nas kontaktirajte na broj telefona 059 272 010. Kombinuj usluge interneta, televizije i telefonije i iskoristi super popust na pretplatu. Vaš Elta Kabel. Čuvam sebe,
Čuvam tebe. Vakcinišimo se. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. Prošla godina bila je izrazito loša za pčelare. Fadil Varupa iz Viteza izgubio je 17 košnica, no kaže da brige nema. Ove godine proširit će broj društava jer ima pravog partnera, mikrokreditnu fondaciju s kojom sarađuje više od 15 godina. Svim ljudima koji žele da se bave poljoprivrednom i bilo kojom poljoprivrednom djelatnošću da se obrati u mikrokreditnu organizaciju partner, oni će im sigurno pomoći. Uz pomoć fondacije veliki broj poljoprivrednika unaprijedilo je svoj život i poslovanje. Nastavimo partnerski. U butiku Upeko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Devet časova, 11 minuta, uvaženi gledaoci, sada ćemo se slikom malo seliti, odnosno idemo slikom do ekipe na terenu od naše Jele Džombe. Čućete i saznati servisne, odnosno potrebne i korisne informacije. Dobro jutro, Jelo. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Evo danas lijep dan i u našem gradu. Mi se javljamo sa Trebinskih ulica. Naime, nalazimo se pored naše Trebišnice. Danas je 3. maj, Međunarodni dan slobode medija, a iza nas, odnosno iza većine naših sugrađana, jeste malo produženi vikend. Naime, 1. i 2. maj u našoj Republici Srpskoj su neradni dani, tako da su i ovi prvomajski praznici napunili naš grad brojnim turistima, ali više o tome mogli ste čuti u našem studiju kod naše drage Milice. Mi, dragi gledaoci, donosimo prve servisne informacije kada je u pitanju snadbjevanja vodom u našem gradu je uredno. Kada je u pitanju snadbijavanje električnom energijom, do prekida će biti na trafostanici u Bregovima 3 do 10.30 i dalekovod tunel Ušće od 11 časova do 14 časova. Vatrogasci su u protekla 24 časa imali mirno vrijeme, nije bilo intervencija, nije bilo porođaja u Trebinskom porodilištu. U Trebinju je u 7 časova izmjereno 11 stepeni, a u protekla 24 časa palo 11,7 litara kiše po metru kvadratnom. U Bileću 7 časova izmjereno je 10 stepeni, u Gacku 8, dok je na Čemernu izmjereno 4 stepena Celzijusa. Kada je u pitanju hitna pomoć, u protekla 24 časa bilo je 47 intervencija u ambulanti i 9 na terenu. Svi putni pravci u našoj regiji su prohodni, svima vama, dragi gledaoci koji se spremate na put, želimo ugodan put i srećan. Svakako, još jedna najava za večeras. Večeras će u galeriji Kulturnog centra Trebinje biti izložba digitalnih grafika Matije Rajkovića, početak je u 20 časova. Tako da, dragi gledaoci, eto, pozivamo vas da večeras posjetite galeriju Kulturnog centra, sigurno imat ćete zanimljivo šta i vidjeti i svakako da ostanete uz program naše Herceg televizije. Toliko za ovo uključenje. Studio!
Hvala Jelo na korisnim informacijama. Bila je to, uvaženi gledaoci, naša Jela Džomba. Ona nam se ovog jutra javila sa terena. Hvala još jednom ekipi sa terena na korisnim informacijama. Mi nastavljamo dalje. Pričat ćemo o, u nastavku jutra, zapravo pričamo, sumiramo vikend koji je za nama. Naime, u trebinjskom selu Kočela u nedjelju je proslavljen Mali Vaskrs i obilježena slava sela i hrama Svete velikomučenice Varvare. Svetu liturgiju služio je episkop Zahumsko-Hercegovački Primorski Dimitrije, nakon koje je uslijedio kulturno-umjetnički program. U selu Kočela kod Trebinja služena je sveta liturgija za prvu nedjelju po Vaskrsu ili Mali Vaskrs i obilježen jubilej 5 godina od početka obnove hrama Svete velikomučenice Varvare. Te 2017. godine ozvaničen je početak obnove da bi pravi radovi bili izvedeni 2018. a 2019. godine hram je osveštan desnicom našeg vladike Dimitrija. Neka bi dao Bog da se ovdje svake godine okupljamo. Ovo je već 3. godina ili koja od osvećenja hrama. I nekad je u starini to bio veliki praznik. Svake godine kad bi se veliki hram osvećivao, to osvećenje je praznovana kao slava. Tako da vam čestitam slavu ovoga hrama, novoobnovljenog, i neka ste svi blagosloveni i neka su blagoslovena naša djeca i Hristos Vaskrse. Kod ovog hrama najavljena je izgradnja jednog doma i pratećih objekata koji bi bili posvećeni mučenicima iz ovog sela. Za izgradnju hrama materijalnu i moralnu podršku su dobili od gradske uprave, prijatelja i rođaka iz drugih krajeva, te javnih preduzeća iz grada Trebinja. Čuli smo već da je sjećanje na žrtve naša hrišćanska dužnost. To je i naša obaveza prema pokoljenjima koji dolaze. Ovim mini kompleksom mi želimo da povežamo naše Kočeljane sa njihovim sapatnicima koji su stradali iz istih razloga kao i oni. Ovom događaju prisustvovao je Luka Petrović, direktor Elektroprivreda Republike Srpske, te istakao da će za ovaj kompleks biti dodijeljeno 50% sredstava iz javnog sektora grada Trebinja na račun Crkvenog odbora Kočela. Zadovoljstvo je danas biti na liturgiji koji je održao vladika sa svojim prijateljem iz Kolumbije daleke, sveštenikom Amfilohijem, i da vjerujem i ovo što je za mojih leđa da će biti kroz ovu vjeru i djelo. I u tom smislu svaka čast svima, ali znam da uvijek pojedinci nose više i vjerujem da Dejan Tarana najviše nosi, ali treba da mu pomognemo da bi se ovo djelo i obistinilo. I uz Božju pomoć, a vjerujem i uz pomoć i svih nas koji sjedimo ovdje, ja sam sa Dejanom pričao i mi smo rekli da je prva faza izgradnja ovoga doma i taj dom će vrijediti koliko će vrijediti. Neću da licitiram, ali 50% sredstava će biti uplaćeno na račun Crkvenog odbora u Kočelima i mi ćemo to obezbijediti iz javnog sektora iz grada Trebinja. Ova crkva je izgrađena na temeljima starog hrama koji datira iz 15. vijeka i jedan je od najstarijih na ovom području. Obnova ove crkve za mještane sela Kočela izuzetno je značajna jer je vratila život u ovo selo. Nakon svete liturgije i obraćanja upriličen je kulturno-umjetnički program. U nastavku jutra pričom idemo do Pala, naime komemoracijom za civilne žrtve ustaškog zločina i polaganjem vijenaca u selu Rakovac na domak Pala obilježeno je stradanje Srba koji su jednom danu 11. novembra 1943. godine zvjerski ubile ustaše. U samom selu živo je spaljeno 59 žitelja, od kojih 40 djece do 14 godina. 86-godišnja Rosa Živković jedan je od rijetkih preživjelih svjedoka zločina u selu Rakovac. Tada 9-godišnja djevojčica pukom srećom izbjegla je da i sama bude žrtva ustaškog noža. Vidim neku sumnjivu kamaru pokrivena četinom, malo zemlje i ponegde se vidi neka cipela. Ja sam to malo obilazila, po prirodi nisam strašiva, ja sam rođena
ovde pod Armanijom, ja sam ostatak stare Novaka. I ja došla kući, pričam ome ocu šta sam vidjela. On je pozvao patrolu Njemačku i tamo su otišli i tamo su bila 43 čovjeka. Među njima je bio jedan iz mog sela, na njemu je bilo 14 rana. Tada 19-godišnji Luka Savić je 11. novembra 1943. svojom sposobnošću umakao sigurnoj smrti, svjedoči njegov sin Ratko. U toj nesretnoj koloni bio je njegov otac, braća, stričevi, rođaci i ostale komšije sela Rakovca. Ostao je da svjedoči o nesretnim slučajima i događajima koja se desila u novembru 1943. Odavanje počasti svim nevinim žrtvama koje su nastradale u oslobodilačkim ratovima srpskog naroda organizovala je boračka organizacija PALE u saradnji sa Osnovnom školom Mokro i Savezom udruženja boraca Narodno-oslobodilačkog rata sa PALA. Ovo je događaj koji niko 79 godina nije pominjao, za koji nikad niko nije odgovarao. Mi smo danas pokušali da dadnemo pozitivan primjer svima ostalim u kom pravcu bi trebalo da ide njegovanje te kulture sjećanja o kojoj svi i govorimo. Konkretno na ovom lokalitetu na kojem se nalazimo, 59 lica je upisano na ploči iza mojih leđa. Ono što daje posebnu notu i posebnu težinu ovom događaju jeste i činjenica da je od tih 59 ljudi 40 ubijene djece ispaljene na ovom ovde mjestu. Nadam se da ćemo u budućnosti se okupljati oko ovakvih mjesta i da nećemo dozvoliti da nam se zaboravi ono što je najsvetije, a to su naše žrtve. Oni su klasične žrtve ustaškog terora i ustaške kamije. To su naši mučenici i njih se moramo sjećati. Da Bironija bila veća, oni su posle toga sahranjene pod petokrakom i latiničnim slovima i 50 godina od dana njihovog stradanja niko nije obraćao pažnju na njih. Krajnje je vrijeme bilo i iz tog razloga Republika Srpska ima jačinu. Zato što cijeni ono što je srpski narod dao. Na spomenik žrtvama ustaškog zločina vijence su položili potomci nastradalih mještana sela Rakovac, predstavnici boračke organizacije PALE, Subnora, opštine PALE i nastavnici osnovnih škola Mokro, PALE i gosti iz osnovne škole Markovac kod Velike Plane. U saradnji sa internet portalom mojposao.ba mi uvijek izdvojimo, odnosno svakog jutra za vas izdvojimo ponudu poslova u Hercegovini, a ukoliko vas uvaženi gledaoci zanima ponuda poslova u Bosni i Hercegovini, svakako možete posjetiti upravo portal mojposao.ba. Mi ovog utorka gledamo kakva je ponuda poslova ovdje kod nas u Hercegovini. Globtour DOO traži vozača autobusa, lokacija Mostar, broj izvršilaca 10, datum objave 25. april, trajanje oglasa 30 dana. Boreas DOO Kreševo, potreban vozač međunarodnog transporta, lokacija Kreševo Mostar, broj izvršilaca 2, datum objave 26. april, trajanje oglasa 15 dana. Alphabet Group DOO traži prodavač prodavačica na benzinskoj stanici, lokacija Mostar, broj izvršilaca 1, datum objave 28. april, trajanje oglasa 10 dana. Euroherc osiguranje DD traži radnika, lokacija Mostar, broj izvršilaca 1, datum objave 27. april, trajanje oglasa 18 dana. Zagreb Inspekt DOO Mostar traži sekretaricu, lokacija Mostar, broj izvršilaca 1, datum objave 27. april, trajanje oglasa 15 dana. Bingo DOO Tuzla, potreban mesar, lokacija Jajce, Zenica, Živinice, Konjic i Travnik, broj izvršilaca 5, datum objave 28. april, trajanje oglasa 10 dana. Inditex traži prodavača blagajnika, lokacija Mostar, Banja Luka, Sarajevo, Tuzla, broj izvršilaca 1, datum objave 18. april, trajanje oglasa 30 dana. Vajland DOO traži prodajnog predstavnika, lokacija Hercegovina, broj izvršilaca 1, datum objave 28. april, trajanje oglasa 20 dana.
9:31, uvaženi gledaoci, toliko za ovo treće majsko jutro od ove ekipe, odnosno od ekipe jutarnjeg programa Dobro jutro Hercegovino. Ja vam se u ime cijele ekipe koja je pripremila i realizovala jutarnji program zahvaljujem na pažnji. Svakako u ime svih nas vam toplo preporučujem da i danas budete uz vašu Herceg televiziju, da ne propustite centralne vijesti od 16:30. Ostanite nam u svakom slučaju dobro raspoloženi i uz vašu Herceg televiziju. Prijatno i do gledanja. U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Sve na jednom mjestu. Mali i veliki kućni aparati, računari, računarska oprema, fiskalne kase te softverska podrška. Kupovina na rate te mnoštvo drugih pogodnosti i sniženja. Posjetite našu web stranicu www.eponuda.ba ili nas kontaktirajte na broj telefona 059-272-010. Gledaj vrhunske digitalne TV kanale i iskoristi super popust na pretplatu. Vaš Elta Kabel.